U prijestolnici Ujedinjenih Arabskih Emirata Abu Dhabi u ove godine održao se jedan od najprestižnijih međunarodnih festivala kulturne i duhovne tradicije. Gosti festivala po drugi put bili su i članovi kulturno-umjetničkog društva Sanski Biseri iz Sanskog mosta. Sa mnom su večeras su studiju gospodin Mirza Džamastagić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. I Derviš Gromilić. Dobro večer i vama dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Evo, zaista, Mirza, ja kad sam čitala o informacije i kad sam to vidjela na, na društvenim mrežama, nisam mogla da vjerujem da, je, da ste boravili, odnosno da ste uzeli učeš i da ste gostovali na nacionalnoj televiziji u Emiratima. Jesmo. I to već druga godina za redom. Nije druga godina za redom. Prvi put smo bili 2016. godine. Dobro. Tad smo, kako se kaže u narodu, probijali led. Međutim, ostavili smo vrlo dobar utisak. Upoznao sam puno ljudi dole koji su odnosno kako oni kažu lokalci. Ostavili smo dobre utiske, rekli su ako bude šanse neka drugi put da, nam, da mi se jave, ako mognemo ponovo gostovati u njihovo, na njihovom festivalu Šeh Zajed, to je stvarno jedna manifestacija koja je jedna od najprestižnijih u svijetu i organizacija koja to organizuje jedna od najbogatijih na svijetu. Kako Takve. ste uveće, otkud ta spona da se vi pojavite tamo? Pa prva godina mi smo išli preko privredne komere iz Sarajeva. Išli smo sa, sa nekim ljudima koji su predstavljali naše proizvode. Kao što je hrana, kao što je nošnja, kao što je neki dijelovi odjeće, odjevnih predmeta. Tako da smo s njima ovaj, otešli u paketu. Oni su tražili jednu m, tradicionalno društvo koje bi moglo predstaviti našu kulturu. Tako da je to Tako možemo reći da će prerasti u tradiciju. Tako, I iduće godine smo već odmah dobili poziv. Tako da... Odlično, da. vi ste bili tamo 50 dana. Derviš, vi ste dugogodišnji član uh, sanskih bisera. Koliko je vama značilo ovo putovanje? Ste bili prije četiri godine? Jeste, ja sam imao tu sreću da ju vidim po drugi put. Ovaj, i kao i prvi put, jako sam pozitivno iznenađen sad dole dočekom organizacijom, sve je bilo na vrhunskom nivou. Ovo je putovanje koje će ostati cijeli život u mom sjećanju i ne može se mjeriti ni sa tim drugim kako je bilo sad dole. To je osjećaj Dobro, ispričajte nam neku anegdotu s putovanja. Kako ipak ste 50 dana boravili u Abu Dhabiju, pa, je... pa to zaista nije mala stvar. Mi ćemo se morati priključiti satskim biserima. Da, može novinar iz naše medijske kuće da... Pa anegdota ima mnogo kao bosancima, pa mi gdje god odimo pravimo šov. Da. Tako da je od samog putovanja, prijevoza, hotela, boravka na festivalu, baš je bilo mnogo, mnogo toga, ne znam, sad šta ne bilo. Mirza, vjerujem da Mirza i tekako imaš. Kako je <laughs> bilo gostovati na televiziji? Pa, šta ste pričali? Pa, o čemu? Najviše smo pričali o našim ljepotama. Ja sam se trudio da prezentiram našu zemlju kao jednu od naj... Kao jednu i nije kao jednu, nego već jeste jedna od najljepših destinacija u Evropi za turizam. Oni dolaze masovno u Bosnu i Hercegovinu, baziraju se većinom na Sarajevo i okolice Sarajeva, pa sam ja njima htio da da im približim, da dođu. Ponio sam im baš jednu knjigu vezanu za Sanski moz, za Onsko sanski kanton, koju sam poklonio njima da vide da Sarajevo nije Bosna i Hercegovina, nego da smo tu i Sanski most, i Bihać, i Jajce i sva okolna mjesta koja, su, koja imamo prirodne turističke resurse da im pokažemo. Odlično. Vi ste Mirza dugogodišnji također član koreograf Tako Sanskih bisera. Koliko godina već postoje sanski biseri i vjerujem da imate kako bogat prošlost. Pa ovo je 25. godina. Dobro, dakle 14. stoljeća. Tako je, ovo je 25. godina i tokom cijelog cijelog boravka u biserima. Jednom sam samo bio odsutan na godinu dana ja sam odputao van. Tako da čitavo vrijeme sam u, u, u biserima bez, bez prekida. Što se tiče bogate karijere, proputovali smo od Turske, Grčke, čitavu Evropu smo prošli, tako da smo sad u 2016. smo pomjerili malo naše te granice, tako da smo krenuli na druge kontinente, da smo prebacili se u Emirate. Postali ste jako prepoznatljivi, kako vidim, i na društvenim mrežama i onako pomirili ste granice. E, ja zaista ne znam više državu koju vi niste putovali, učešće na raznim manifestacijama, smotrama, kulturnim druženjima. E, koliko to znači za sans? Evo, koliko to vama, Derviš, konkretno znači? Pa znači nam mnogo, pošto je kod nas je situacija tako kako jeste i omladna žudi ka nekim drugim stvarima. A mi sada smo koji smo ostajali tu godinama i gajali tu kulturu vjerovali u nešto da će nam biti toliko bolje da će nam, evo, donijela nam je sad priča ta putovanja. Ovo je sad nešto, mnogi nam zavide što smo, ali smo evo, ostajali smo, odšli smo, bilo nam je lijepo. I mnogo nam znači svoja ekipa koja je išla, išla na to putovanje, a i druga putovanja koja su bila prije ovoga, isto kao folklor. Mnogo, mnogo znači svakom učeniku koji ide. Koliko je članova u KUD-u? Sad trenutno brojimo oko 40 članova raznih uzrasta. Ovaj, ranije je to bilo mnogo više prije odlaska ovoga u inostranstvo, ali borimo se još ovdje nedavno. Da, da, znamo da iz Stanskog Mosta kao i, i iz brojnih gradova i općina na području naše države ljudi nekako tako da se izrazi mahom odlaze u, u države Evrope pa i šire. Tako da i ono što je ostalo i ovi ljudi koji se trude da, da očuvaju tu našu baštinu i kulturnu tradiciju, zaista svaka vam čast. Prvo svaka čast vama, Mirza, pa... koji se trudite da ih nekako držite na okupu i vjerujem da su i zadovoljni, barovi bar ovi koji su ostali, koji kako vi to komentirate, koliko oni pokazuju sklonosti i afinitete i želje da ostanu i da, da budu članove, evo konkretno vašega kuda pa i nekih drugih. Pa da vam kažem, um čuvari kulture ta, tradicija mi treba da čuvamo tradiciju jer tradicija narod bez tradicije je narod bez identiteta naša tradicija je naš identitet i mi se time ponosimo i svi članovi u udruženja kuda sanski biseri su ponosni na to ja bih pozvao sve članove e, odnosno da se još omasovi tu ovi koji smo ostali u Sanskom mostu i ne samo u Sanskom mostu, nego širom Bosne i Hercegovine, da se ne baziraju samo na neke sportove kao što su kao što su recimo karate, futbal, jedna od najvećih sporednih stvari na svijetu. A, trenutno ovi članovi koji su kod nas teže čuvanju kulture i putovanju. Dakle, putovanje je jedno, jedno iskustvo sa društvom gdje obilazite destinacije širom Evrope, u, u, da kažem, socijaliziramo se. Nije ništa, ništa pojedinačno, nego se družimo, predstavljamo svoju kulturu, upoznajemo druge kulture, upoznajemo druge nacionalnosti, tako da je to nešto, nešto najljepše u št da. što možete živjeti. Da, i širite živjeti. priču o našoj predivnoj državi, o lijepoj krajini, o, o svim tim prirodnim ljepotama koje posjedujemo. I... Jer kao što ste rekli, složit ću se da zaista za mnoge od nas ne postoji ljepša i bolja država, samo eto što situacije i okolnosti su takve kakve jesu, ali slažem se s tim da, da bez tradicije nemamo identiteta, da je tradicija naš identitet je. i gdje god da odemo u bilo koju državu nosimo to sa sobom. Derviš, pa postavljam da vi ne planirate napustiti kud? Ne, za sad, za sad ne još. Imamo plan da putujemo. <laughs> Lijepo nam je, družimo se, svi imamo u kudu jedan bratski se i odnos. Ova prije svega dolazimo tu radi folklora, radi druženja, ali smo uz pomoć Mirze izgradili baš jedan bratski odnos između muških i ženskih članova. I Sanski most je jako mal grad, svi se dobro poznajemo, ali mi koji idemo na folklor, baš smo puno vezani jedni za druge i sad je ovo putovanje koje je bilo toliko dana, još smo se više izbližili bez oca, bez majke, ono, samo smo tu jedni uz druge i... Da, ipak za... skoro dva mjeseca, to nije est... malo malo. Inače, kada se odputi, to bude na 10 ili 15 dana, ali 50 dana. I to sve je finansirao Šeik, pretpostavljam? Yes, Jeste, to je ova organizacija Šeik Zajed uh, finansirala. Projekat je koštao po mojoj proceni negdje oko 200.000 maraka, oni nemaju, kada kažem, bogata su država, bogata su zemlja i imaju toliko novaca da sebi mogu priuštiti, da sve i jednu kulturu u svijetu mogu dovesti u svoju državu i da, i da ih da prezentuju svom, svom, svom narodu. Dobro, kada su u pitanju aktivnosti, da i ono što sam zaboravila, vi ste podršku dobili od općinskog načelnika. Tako je, to, to moram spomenuti da je gospodin Faris Hasanbegović pružio ruku kao i uvijek prijateljstva i, i platio nam je put do Sarajeva i, i nazad. Odlično. Aktivnosti tokom godine. Ako zanemarimo ovo putovanje, ima li još nešto što je bitno napomenuti? Aktivnost. Mi, mi smo aktivni. Mi imamo tri puta sedmično probe u gradskoj vječnici. Putujemo u većinom, kad putujemo van, pravimo svoje koncerte, prikazivamo cjelovečani koncert kulture svih naroda Bosne i Hercegovine. Odlično. E, Pretpostavljam da planirate i, i u nekoj bliže budućnosti isto to ili ima nekih novih projekata na vidiku ili vi samo čekate onaj e, trenutak kada ćete otići u Abu Dhabi? <laughs> imamo, imamo također u pulu, imamo dob dobre konekcije sa Švicarskoj, imamo dobre konekcije sa Austrijom, sa Slovenijom. Baš smo sa Slovenijom neki projekat trebamo, trebali bismo raditi vezano za svi, sve kulture Europe. Međutim, ova korona pandemija nas je, kao što je i sve, poremetila sve planove. Ovaj, trebali smo po cijeloj Europi da, da putujemo tokom cijele godine. Dobro. Možda iduće godine to uspjeti pa, i ostvariti. Nadamo se samo ako korona nas ne, ne, ne bude sputavala kao do sada. Dobro. E, za sam kraj, ako ima nešto da želite da poručite, evo, ne samo sanjanima koji vas sad u ovom trenutku mogu gledati, nego i, i svima onima na području Omskosanskog kantona. Pa da čuvaju svoju tradiciju, prije svega, jer ako ne budu čuvali svoju tradiciju, ni, nemaju identiteta. A, osnovna stvar svakog čovjeka je identitet. Da znamo ko smo, da znamo šta smo, da znamo od kud dolazimo. Tako da ne treba da se stidimo toga, nego da jednostavno širokih, da kažem, širokih ruku predstavljamo svoju državu, svoj identitet, svoje mjesto odakle dolazimo. I... Ono što zapravo jesmo. Tako je, baš. Tako. Pa ništa, ja bih samo rekao mladim sanjenima da nam se pridruže kut sanjski biseri i da zajedno uživamo i putujemo. Da, čuli ste, oni e, vježbaju vječnici, je li tako? Dobro, znaju svi i putem društvenih mreža možete i pronaći. Tako je, kut sanjski biseri. Tako je. Mirza Djerviš, hvala vam puno. Hvala Takođe. što ste došli. Ja vam isprečitavu kolektiva naše medijske kuće. Želim puno sreće i uspjeha dalje. Možda vas i posjetimo kroz mjesec, dva dana, ko zna, jer put nas nekako često odvede u Sanski most, pa možda dođemo u vaše prostorije. Dobro, došli ste uvijek i hvala vam na pozivu.